Lijep pozdrav! Predstavljamo vam varijabilnu prešu Dajc-Far model Varimaster 760 OC14. Ova varijabilna preša opremljena je sa 5 beskonačnih remena koji služe za jednaki pritisak mase na svim dijelovima bale. Širina bale od 120 cm i podesiv dijametar bale od 80 do 160 cm pruža više opcija rada, a isto tako ne morate brinuti hoće li posljedna bala biti dovoljno prešana. Sve opcije i parametre rada možete regulirati iz kabine traktora zahvaljujući VT30 kompjuterskom upravljanju te daljinsko-elektronskom podešavanju pritiska. Optikut sustav sa 14 noževa od Hardox pojačanog čelika dodatno usitnjuje masu, a drop floor sustav spuštanja noževa sprječava zagušenje. Sve navedene karakteristike uz automatsko podmazivanje lanca pruža korisniku siguran rad, visoku kvalitetu bale te dugovječan rad stroja. Za više informacija obratite se našim prodajnim savjetnicima, a link kako do njih u opisu videa. A posjetite i našu web stranicu. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!